Dobar dan svima, danas pričamo o akcionom potencijalu. Prošli put pričali smo o membranskom potencijalu i rekli smo da je membranski potencijal odlika svih živih ćelija. Kada govorimo o akcionom potencijalu, akcioni potencijal je karakteristika nadražljivih ćelija. Koje ćelije spadaju u nadražljive ćelije? Pa receptori, nervni provodnici, neuroni i efektori. Efektori, odnosno mišićne ili žlezdane ćelije. I kada govorimo o akcionom potencijalu, zapravo da bi on nastao, neophodno je da receptor registruje stimulus određene amplitude, određene jačine. Neće svaki stimulus dovesti do pojave akcionog potencijala. Već rekli smo da bi postoji neki minimalni intenzitet stimulusa koji receptor registruje, to je pražni stimulus ili zove se prag draži. Naravno, svi stimulusi ispod tog praga draži, ispod tog pražnog, sve jačine stimulusa ispod pražnog nivoa stimulusa, neće dovesti do pojave akcionog potencijala, već će samo malo da promene membranski potencijal ili potencijal mirovanja na jednu ili na drugu stranu, odnosno ili će potencijal mirovanja da ode u još veći minus, pa je to hiperpolarizacija, ili će malo da krene ka pozitivnim vrednostima, što se zove depolarizacija. Primetite ovdje da potencijal mirovanja, rekli smo da je oko minus 65 mV, ali nailazit ćete i na ovako nešto gdje na nekim slikama možete vidjeti da je minus 70. Ali mi smo rekli minus 65 i toga ćemo da se držimo. Dakle, još jedan. Pričali smo o membranskom potencijalu. Rekli smo da sve ćelije imaju taj potencijal mirovanja, membranski potencijal koji iznosi minus 65 mV. Rekli smo zbog čega se membranski potencijal javlja. I sad kada stimulusi deluju na ćelije, kada receptor registruje neki stimulus, ukoliko taj stimulus nije iznad jačine, iznad nivoa pražnog stimulusa, onda će on da reaguje ili na taj način što će da smanji dodatno, malo da smanji potencijal mirovanja, pa je to hiperpolarizacija, ili malo da poveće, pa je to depolarizacija. Zašto dolazi do depolarizacije ili hiperpolarizacije? Pa kako se potencijal membrane menja, ta promjena potencijala, odnosno promjena voltaže, rekli smo dovešće do otvaranja voltažno zavisnih ionskih kanala. Kojih? Pa voltažno zavisni ionski kanali za natrium ili za kalij. I u zavisnosti šta se dešava, da li oni izlaze ili ulaze, da li unutrašnja strana membrane postaje još negativnija ili postaje pozitivnije, dešavaće se hiperpolarizacija ili depolarizacija. Akcioni potencijal je uvek po principu sve ili ništa. On nastaje u inicijalnom segmentu ili aksonskom brežuljku na nervnoj ćeliji, odnosno onom delu gde od tela nervne ćelije kreće onaj jedan duži nastavak aksona. I kada nastane, on se prostire u kontinuitetu, dakle on je po principu sve ili ništa. Ili nastaje ili ne nastaje. I ono što je karakteristično za akcioni potencijal, uvek je iste amplitude, uvek je istog trajanja. Ali ono što je različito je da je frekvencija. Jači stimulusi dovešće do veće frekvencije akcionog potencijala, znači imamo više tih okidaja u jedinici vremena, a manji stimulusi, slabiji stimulusi će usloviti, to vidimo i ovdje, slabiji stimulusi će usloviti manju frekvenciju akcionih potencijala. I to da je jačina stimulusa zapravo određena šifrom frekvencije. Znači to je šifra frekvencije. Jači stimulusi dovode do više ovih akcionih potencijala u jedinici vremena, a manji stimulusi do manje ovih okidaja u jedinici vremena.
I sad da vidimo šta je to zapravo akcijni potencijal, pa kako on nastaje. Sve se opet zasniva na kanalima za jonskim kanalima, voltažno zavisnim jonskim kanalima za natrium i za kalium. O čemu se ovdje radi? Imamo nekoliko faza u tom akcijnom potencijalu. Postoji faza depolarizacije i inverzne polarizacije koji zajedno čine ushodnu fazu. Zatim se dostiže pik ili šiljak i onda slijedi faza repolarizacije ili nishodna faza, silazna faza, i imamo ovdje fazu naknadne hiperpolarizacije. Možemo da ispratimo o čemu se ovdje radi. Dakle, ovdje vidjet ćemo da je taj potencijal mirovanja ovdje minus 70 mV. Kažem, različito je zavisnosti koje šeme nađete i koje slike nađete. Mi ćemo da se držimo onoga minus 65 mV. O čemu se ovdje radi? Dakle, taj potencijal mirovanja je minus 65 mV i mi vidimo da postoje neki stimulusi koji mogu da dovedu do blagog povećanja tog potencijala ka pozitivnim vrednostima, ali ništa se bitno neće promeniti. Recimo, otvore se kanali za natrium, natrium krene da ulazi u ćeliju, kanali se zatvore i potencijal se potom vrati na ovaj membranski potencijal mirovanja. U jednom trenutku kanali za natrium su ovdje bitni zato što oni su odgovorni za ovu depolarizaciju, jer kanali za natrium, evo možemo da ispratimo ovdje, znači kanali za natrium se brže otvaraju i brže zatvaraju u odnosu na kanale za kalium. Kanali za kalium se sporije otvaraju i sporije zatvaraju. U fazi 1, kada smo na potencijalu mirovanja, i kanali za natrium i kanali za kalium su zatvoreni. Onda kreće da se dešava depolarizacija, gdje će neki stimulus da otvori kanale za natrium i sada će natriumovi ioni da počnu da ulaze u ćeliju. Znači, polako se otvaraju natriumovi ioni, natriumovi kanali, i ioni kreću da ulaze u ćeliju i potencijal kreće da se penje ka pozitivnim vrednostima. To vidimo. Znači, potencijal kreće da se penje ka pozitivnim vrednostima i to je faza depolarizacije. Ukoliko je stimulus dovoljne jačine, znači ukoliko je stimulus dovoljno jak i ukoliko je iznad pražnog stimulusa, u tom toj promjeni potencijala zbog ulaska sada pozitivnih jona u ćeliju, u toj promjeni potencijala ka pozitivnim vrednostima dostiže se potencijal od minus 45 mV otprilike. Opet, kažem vam, ovdje nije baš prikazano minus 45, nailazit ćete na različite vrednosti, ali mi ćemo reći, držat ćemo se te vrednosti, znači dolazi se do nekog potencijala od minus 45 mV. I u tom trenutku to je faza, ukoliko se dotle dođe, kada se okida akcioni potencijal. Odnosno, to je sada kritička faza ili kritična faza depolarizacije. Nakon toga, kada ukoliko se dostigne ova kritična faza depolarizacije, nastaje akcioni potencijal i kanali za natrium se potpuno sada otvaraju i natriumovi ioni masovno ulaze u ćeliju i potencijal kreće da se penje do nule i u pozitivne vrednosti. Kad krene sada da se od nula kreće ka pozitivnim vrednostima, sve do nekih plus 30 mV, taj trenutak kada potencijal pređe u pozitivne vrednosti je faza inverzne polarizacije. Inverzne zato što je sada unutrašnja strana membrane u datom trenutku će biti pozitivnija od spoljašnje. I onda će
predznaka potencijala biti plus. Znači, iz faze depolarizacije, kada se došlo do nule i krenulo u pozitivne vrednosti potencijala, zato što je sada unutrašnja strana postala pozitivnija, unutrašnja strana membrane, to taj trenutak dalje raste faza inverzne polarizacije i ona ide sve do dostizanja ovog pika na nekih, ili šiljka na nekih plus 30 mV. Znači, čitava ta faza gdje imamo rast potencijala do ovih pozitivnih vrednosti, odnosno čitava ova faza od faze depolarizacije koja ide do nule i onda od ovih pozitivnih vrednosti gdje imamo fazu inverzne polarizacije, čitava ta faza je ushodna faza ili uzlazna faza. E, u datom trenutku, kad se sad sve ovo desilo, kada se dostigne ovaj pik, kanali za natrium koji su se brzo otvorili, oni će se brzo i zatvoriti. Dakle, oni su se i zatvorili. A sada, kanali za kalium, oni su počeli da se otvaraju, ali veoma sporo, i sada tek po dostizanju ovog pika, kanali za kalium su otvoreni, a za natrium su zatvoreni. I sad, kako se otvaraju kanali za kalium? Ioni kalijuma kreću da napuštaju ćeliju, odnosno pozitivna naelektrisanja izlaze iz ćelije i unutrašnjost ćelije, odnosno sa unutrašnje strane membrane, vidimo ponovo da ta strana postaje negativnija zato što pozitivna naelektrisanja napuštaju ćeliju. I kako unutrašnja strana membrane postaje negativnija, polako ovaj potencijal koji je dostigao pik, to je akcioni potencijal, sad i vidimo dalje nivo potencijala kreće vrednosti da padaju. Zašto? Zato što pozitivni ioni napuštaju ćeliju i vrednost potencijala kreće da pada. I to se sve zove faza repolarizacije ili silazna faza ili nishodna faza, dolazi se do ove vrednosti potencijala mirovanja, membranskog potencijala od minus 65 mV i mi očekujemo da se tu ustali potencijal. Međutim, mi vidimo da kriva ide u još veću negativnost, odnosno vidimo, kreće se ka negativnim vrednostima od membranskog potencijala, od potencijala mirovanja, što se zove faza naknadne hiperpolarizacije. Zašto se dešava ovo dalje padanje? Dešava se zbog toga što kanali za kalijum, oni su sporo se otvorili, ali sada se veoma, oni ostaju duže, još neko vrijeme ostaju otvoreni, znači oni se i sporo zatvaraju i dok su to još neko vrijeme otvoreni, iskoristit će se prilika da još pozitivnih naelektrisanja napusti ćeliju, tako da ova unutrašnja strana membrane postaje još negativnija i vrednosti potencijala da padnu nešto ispod potencijala mirovanja. I to je ta faza naknadne hiperpolarizacije i onda u trenutku kada se kanali za kalijum potpuno zatvore, radom natrium-kalijum pumpe će potencijal iz tih negativnih vrednosti da se vrati na onaj potencijal mirovanja, odnosno membranski potencijal od minus 65 mV. I to je taj akcioni potencijal. Znači sad ova silazna faza se sastoji od ove faze. Ta silazna faza, faza repolarizacije ili nishodna faza, dolazi se do potencijala mirovanja i onda imamo zbog nešto duže otvorenosti kanala za kalijum dodatan izlazak pozitivnih iona kalijuma napolje, što uslovljava fazu naknadne hiperpolarizacije i u jednom trenutku kada se ti kanali za kalijum zatvore, potencijal
će da stabilizuje na potencijal mirovanja natrium-kalium pumpa. I taj potencijal je akcijni potencijal po principu sve ili ništa, rekao sam zašto, karakteriše ga frekvencija, odnosno zapravo stimulus, jačina stimulusa će da dovede do veće ili manje frekvencije akcijnih potencijala, a ono što je isto bitno kada akcijni potencijal nastane u aksonskom brežuljku, u ovom inicijalnom segmentu, uvek je iste amplitude i trajanja i postoji skokovito sprovođenje akcijnog potencijala. Zašto? Pa, prvo, što je akson, što je nervno vlakno deblje, akcioni potencijal se brže prostire, ali isto tako kada su vlakna mijelinizovana, kada postoji mijelinski omotač, akcioni potencijali nastaju samo u onim delovima aksona koji su bez omotača, odnosno u nodusima, a preskaču se ovi delovi koji su obloženi mijelinskim omotačem, odnosno preskaču se internodusi. I zato što vidimo da to tako izgleda kao da se akcioni potencijal skokovito sprovodi, pa kažemo da postoji skokovito sprovođenje akcionog potencijala. Veća je brzina prostiranja kada je prisutan mijelinski omotač, zato što ukoliko mijelinski omotač nije prisutan, kao na ovoj, na donjem delu slike, u tom slučaju postoji veća mogućnost da joni natriuma kroz jonske kanale izađu iz ćelije i da iscuri na elektrisanje u prostor van ćelije. Ali kada postoji mijelinski motač koji ne sprečava na mestima gdje je on prisutan to curenje na elektrisanje, to omogućava da se ta na elektrisanja manje gubi iz ćelije i da se sam akcijni potencijal brže provodi duž nervnog vlakna i provodi se do kraja nervnog vlakna, odnosno do onih završnih dugmića. Šta se dalje dešava? O tome ćemo pričati. Ovdje je prisutno to skokovito sprovođenje akcijnog potencijala. I ponovo vidimo na tim mestima, znači vidimo to skokovito sprovođenje akcijnog potencijala i vidimo na mestima gdje nema mijelinskog omotača, baš tu na elektrisanje mogu da napuštaju ćeliju. Šta se dalje dešava kada sada taj akcioni potencijal dođe do završnih dugmića, do kraja nervnog vlakna, do kraja aksona, pričat ćemo u posebnoj lekciji o sinapsama. Toliko za sada i hvala na pažnji.